Ministarstvo privrede u saradnji sa Fondom za razvoj Republike Srbije i Razvojnom agencijom Srbije raspisalo je brojne javne pozive. Među istim najaktuelnija su dva subvencionisana javna poziva, a koje su aktuelna do 12. septembra. Prvi javni poziv su žene sa sela koje se bave preradom prehrambenih proizvoda. Šta to znači? Znači da ne mogu da apliciraju žene koje su iz poljoprivrednog gazdinstva, nego ili preduzetničke radnje ili pravna lica. I za čega oni mogu da apliciraju? Novčana sredstva se kreću od 300.000 dinara do 500.000 dinara, a mogu samo za novu opremu, i to opremu za proizvodnju, za pakovanje i za skladištenje, i od ovog investicionog dela mogu i 25% repromaterijala. Drugi izuzetno zanimljiv poziv odnosi se na umetničke i stare zanate. Ovim Ministarstvo privrede Republike Srbije želi da da akcenat na, na našu tradiciju, na našu srpsku tradiciju, pa da se pomogne i ovoj ciljnoj grupi, a na čega oni mogu da računaju. Novčani iznosi su od 80.000 dinara do 300.000 dinara. Opet naglašavam da je sve subvencija i da mogu da apliciraju za mašine, alate i mogu repromaterijal, ali repromaterijal samo poluproizvod koji će oni tom finalnom obradom staviti u funkciju i naravno to plasirati na tržište. Želim da naglasim da jeste stari umetnički zanati, ali samo oni koji imaju sertifikat. Pored pomenutih, tu su i pozivi koji su aktuelni do utroška sredstava, a najkasnije do kraja godine. Javni poziv za početnike u poslovanju, gde su subvencionisana sredstva 30%, a 70% je kredit, i početnici u poslovanju mogu da budu ili totalni početnik ili neko ko je registrovan najdalje do 2022. godine. Druga ciljna grupa su mladi, od 18 do 35 godina starosti, i to isto može da bude ili totalni početnik ili neko ko je registrovan najdalje do 2019. godine, ili preduzetnik ili pravno lice, i u okviru mladih je 40% bespovratnih sredstava, a 60% je kredit za nabavku mašina, opreme, alata, to može da bude novo, može da bude polovno do 5 godina starosti, može da bude adaptacija poslovnog prostora, može da bude repromaterijal, a može da bude i kupovina vozila u okviru obavljanja delatnosti, čak i električna vozila. Detaljnije i informacije o ostalim javnim pozivima možete pronaći na sajtu Regionalne razvojne agencije Srem.